Još jedno lice pridružilo se Hype Jatu. Hype televizija neprestano iznenađuje gledaoce novim interesantnim aktuelnim licima, a najnoviji član Hype ekipe je Dejan Dragojević. Na Instagram profilu Hype televizija objavljeno je poruka dobrodošlice novom kolegi. Ne prestajemo sa iznenađenjima, čast nam je i zadovoljstvo da se našem timu pridruži jedan jedini Dejan Dragojević. Dobrodošao, napisano ispod slike. Podsjetimo, pored Dejana na Hype televiziji juče svoju dobrodošlicu ukazala još jednoj prinovi naše ekipe Ani Ćurčić.